Filip Dangubić, novo je staro ime, možemo to tako reći, u redovima Hrvatskog nogometnog kluba Rijeka. Filipe, nakon nekoliko godina posluba, evo, dobio si priliku trenirati i raditi s prvom ekipom Rijeke, pa kakav je osjećaj vratiti se natrag? Osjećaj je sjajan, to je ono što sam radio, što sam čekao, to je, ja mislim, vrhunac razvoja, tog razvojnog puta svakog igrača HNK Rijeke koji je ponikao u školi, tako i mene, i mislim da možda nekim zaobilaznim putom, ali siguran sam da mi je to puno pomoglo. Tek sad zapravo vidim koliko i zadovoljan sam što sam tu. Moje je da se borim, da se probam nametnuti za ekipu i to je to. Nema. Kako iskustvo nosiš iz Slovenije, igrao su nekoliko prvoligaša? Pa da, ligu sam jako dobro upoznao, mislim da je liga jako dobra za razvoj mladog igrača i da je meni to puno pomoglo. I tako da, mislim, liga je kvalitetom nešto slabija od Hrvatske sigurno, ali baš možda ta neka međustepenica između juniora i prve ekipe, odnosno Hrvatske prve lige, bi bila onda po meni ta slovenska liga. Pošto sam je okusio, pa mogu tako reći. Statistika govori da si zapravo već debitirao za prvu momčad Rijeke, ali to je bilo zadnjih 10 minuta na utakmici protiv Lokomotive, sada se očekuje više, je tako? Da, sigurno, nadam se veće minutaže nego tada, ali mislim da sve ovisi o meni, znači kako se pokažem na treninzima, za koliko se borim, toliko ću i dobiti i nema to neke velike filozofije što se toga tiče. Evo, jučer si kratko rekao, san je zabiti jedan gol, barem taj prvi, pa onda će doći ostali u dresu Rijeke. Pa sigurno da, ne samo zbog mene, nego i zbog moje obitelji i prijatelja koji svi to jedva čekaju, tako da kažu, to je dječački san nekako i to bi bilo ispunjenje toga. Spomenuo se obitelj, evo, tata Boban je već dugo vremena uz Rijeku, možemo reći da je on ponosan na neki način da se sin vratio, da se sin vratio u klub. Pa sigurno, da, mislim da su se zapravo i ti sportski putevi ispreplitali dosta u prošlosti, on je bio i u omladinskom pogonu, ja sam bio tu, tako da navikao sam zapravo na neku, vam reći, suradnju s njim, međutim u tu klubu to je profesionalni odnos, tako da. Osvojio se Kvarnersku rivijeru, osvojio se prvenstvo Hrvatske juniorsko, sad je red vjerojatno na nekakav seniorski naslov, seniorsku titulu. Pa da, sigurno se svi nadaju prošlogodišnjoj sezoni. To je bila jedna od najljepših, to je sigurno najljepša sezona u povijesti Rijeke i žao mi je što nisam tada bio tu, ali siguran sam da Rijeka to može ponoviti sa ovakvim kadrom, sa dobrim igračima i dobrim treninzima. Ne vidim zašto ne.